Sad za planetu kucao je sinoć i u Crnoj Gori. Gašenjem svjetla od 20:30 do 21:30 u 10 naših gradova obilježena je ova globalna kampanja čiji je cilj štednja energije i borba protiv klimatskih promjena. Tokom akcije uštedjeli smo 2% struje, ali se nisu svi pridružili iako su realno mogli. Ana Popivod. Tačno u 20:30 svjetla su se ugasila na mostu Milenijum u Podgorici. U mraku na 60 minuta sinoć su bile pojedine poslovne zgrade, a nije svijetlilo ni na zgradama Crnogorskog elektroprenosnog sistema i elektrodistribucije. Sad za planetu kucao je i na Trgu Republike, gdje je ovim povodom priređen zabavni program. Organizatori kampanje na ovaj način željeli su da edukuju građane o značaju klimatskih promjena. Ovo simbolično gašenje svjetala na sat vremena je u stvari poruka da svi mi možemo da uradimo one male stvari, a da u stvari indirektno možemo doprinijeti na taj način ugrožavanju klimatskih promjena. Ovu poruku neki su shvatili. To možda djeluje neznatno da jedan građanin ugasi, ali kad se nakupi dosta naroda, to svakako treba. Svakako je korisno i za planetu, zemlju, i za grad, i za državu. Korist nije su prepoznali svi, iako su svjetla ugašena i u Danilovgradu, Beranama, Baru, Kolašinu, Žabljaku, Ulcinju, Mojkovcu, Tivtu, Kotoru, Pljevljima. Odziv satu za planetu bio je na nivou prošlogodišnjih. Crnogorski elektroprenosni sistem zabilježio je uštedu struje od oko 2%. Ovaj rezultat, kako je saopšteno iz Green Homa, odgovara broju od oko 4.000 domaćinstava ili 13.000 građana, ali to nije nešto što se u praksi zaista dogodilo, obzirom da je nekoliko visokih energetskih potrošača učestvovalo u gašenju rasvjete i time značajno uticalo na umanjenu potrošnju. Zadovoljni smo dobrim odzivom institucija i privrednih subjekata koji su prihvatili ovaj simboličan gest u duhu društveno odgovornog poslovanja. Simboličan gest ipak nije su prihvatile mnoge državne institucije. Tako su Skupština, vlada, ali i Crnogorsko narodno pozorište bili u punom sjaju. U Crnoj Gori se dovoljno ne priča o tome, dovoljno se ne pridaje pažnja, izuzetno je bitno pitanje i to više nije pitanje životne sredine, to se polako preselilo i u sferu ekonomije, u sferu bezbjednosti i upravo Crna Gora mora mnogo odlučnije, odnosno donosioci odluka da se uključi u čitavu tu globalnu priču i da definišemo neke naše mjere. Zajedničke mjere kojima bi pokušali da makar malo ublaže klimatske promjene, svjetski državnici nastojaće da pronađu na pregovorima koji će se u decembru održati u Parizu.